Fudbaleri Novog Pazara već šest utakmica uzastopno nisu poraženi. Plavi su juče osvojili bod protiv Donjeg Srema u Pećincima, a uspješan je bio i klub malog fudbala. Plavi su također na gostovanju rezultatom 4:3 porazili Wintersport u Nišu. Fudbaleri Novog Pazara nastavljaju sa dobrim igrama i rezultatima. U 15. kolu Superligaškog karavana Plavi su srušili još jednu neugodnu tradiciju, osvojivši prvi bod na gostovanju u Pećincima protiv Donjeg Srema, bilo je 0:0. Na ovaj način, Novi Pazar je nastavio sjajan niz bez poraza koji traje već šest kola. Tri dobre šanse imali su gosti da dođu do trijumfa, a najzreliju Keca, 7 minuta pre odlaska na odmor. No nije najbolji strelac Novog Pazara bio Miljenik Sreće. Iskosa sa leve strane na dodavanje Pavlovića, tukao je u stativu. Sa utakmicom manje, Novi Pazar zauzima 5. mesto na tabeli sa 22 boda koliko ima JOFK Beograd. Tačka na sjajnu jesen bit će stavljena u sredu 10. decembra, kada Plave očekuje zaostala utakmica 13. kola protiv Voždovca na Dušanovcu. Klub malog fudbala Novi Pazar također uspešan. Plavi su se brzo oporavili od poraza protiv Fontane i ostvarili veoma važan trijumf u Nišu protiv Wintersporta sa 4:3. Trijumf Plavima doneli su dvostruki strelac Sadović, te Mirza Bihorac i Ređović. Ovo je Novom Pazaru bila četvrta pobjeda i zauzima 6. mesto u eliti sa 13 osvojenih bodova. Delić i Saigračić će u 11. posljednjem jesenjem kolu dočekati u velikom derbiju kragujevački Ekonomac.